Grad Pirot raspisao je javnu nabavku za nastavak rekonstrukcije opšte bolnice Pirota, finansiraće i izradu projektne dokumentacije za rekonstrukciju stadiona. Prema rečima gradonačelnika Pirota Vladana Vasića, potrebno je više od 20 miliona evra. Grad taj novac nema, ali će tražiti izvore finansiranja za rekonstrukciju objekta koji je u vlasništvu grada. Dakle, odvojili smo novac i za projektovanje bolnice. Prva faza bolnice što se tiče i projekta i izvođenje radova je završeno, sad ide druga faza mnogo teža, izdvojit ćemo novac za projektovanje stadiona, a onda ćemo vidjeti kako, gde da pokucamo na vrata da obezbedimo novac za renoviranje stadiona. Jer ako je ovo 4-5 miliona eura bila izgradnja zatvorenog i otvorenog pivačkog kompleksa, verujte mi, renoviranje stadiona, pitao sam gradonačelnika Leskovca, Loznice, Zaječara, je preko 20 miliona eura. To mi sigurno ne možemo. Ali ćemo izdvojiti novac za projektovanje u bliskoj budućnosti. Rang u kome se takmiče klubovi ne podrazumeva nužno da će zbog toga biti uložena sredstva u rekonstrukciju stadiona, kaže Vasić. Ali to nema veze sa rezultatima. Kao što vidite, u Zaječaru je stadion izgrađen, a oni će ispasti u niži rang takmičenja nego što su sada igrali. Igraće sa Babušnicom u istom rangu. Dakle, to nema veze sa renoviranjem ili ulaganjem u stadione. Stadioni se prave zbog regiona u kojima treba fudbal da se razvija i daj Bože da se fudbal razvije još više i još bolje i u Zaječaru i u Leskovcu, a mi ćemo sa njima da se borimo za više rangove takmičenja, sa Fudbalskim savezom da se dogovorimo da stadione rekonstruišemo, a da vidimo kako će se i kad izvršiti promjena načina finansiranja fudbala, jer mislim da je neodrživo da lokalna samouprava finansira fudbalski klub i da težimo da uđemo u prvu ligu. Najavljuje i finansiranje drugih važnih infrastrukturnih projekata poput izmeštanja autobuske stanice, rekonstrukciju zelene pijace, izgradnju poligona za obuku vozača.